Američka agencija za međunarodni razvoj u Bosni i Hercegovini donirala je BH tužilaštvima opremu vrijednu 145.000 dolara. Pomoć USAID-a se naročito istekla u početku reforme pravosuđa u Bosni i Hercegovini, kada su obezbijedili materijalno-tehničke uslove za njihov rad. Ova donacija je samo nastavak uspješne saradnje. Adekvatna kompjuterska oprema i uredski namještaj koji su donirani BH tužilaštvima trebaju da jačaju sposobnosti tužilaštava za borbu protiv kriminala i korupcije u Bosni i Hercegovini. To znači da sva tužilaštva u zemlji moraju raditi po istim standardima. Mi smo imali jednu takozvanu matricu standarda i to su na neki način evropski standardi tužilaštava i sva tužilaštva su između 80 i 100% te standarde ispunila. Obzirom na složenost i strukturu kriminala te poteškoće pri otkrivanju sajber kriminala, ali i drugih oblika organizovanog kriminala, rad tužilaštava Bosne i Hercegovine bez ove opreme je naprosto nemoguć. Ova oprema podrazumijeva jednu tehničku osposobljenost i jednu logistiku koja se pruža za efikasniji rad tužilaštava. Stvaranje vjerodostojnih, efikasnih i nezavisnih pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini je bitno za jačanje vladavine prava i zaštitu prava građana, poručili su iz USAID-a. Kako se Bosna i Hercegovina nastoji približiti euroatlantskim integracijama, potrebno je osigurati unificiran pravosudni sistem te harmonizaciju zakonskog okvira sa standardima Evropske unije.